Galeriji nauke i tehnike Srpske akademije nauka i umetnosti od 31. maja pred posetiocima je izložba 7. salona pejzažne arhitekture. U okviru ovogodišnje izložbe prezentovano je 56 radova, salon je međunarodnog karaktera, pa je pored radova iz Srbije izloženo i 30 radova iz inostranstva. U okviru salona međunarodni žiri dodeljuje priznanje za najbolje radove kao i veliku nagradu salona Grand Prix. Prvu nagradu je dobio rad iz Austrije. To je rad koji se odnosi na uređenje jednog stambenog bloka koji je vrlo neobičan, prosto jedno novo rešenje koje je jedan novi landscape dizajn. Žiri nije imao dilemu kada je trebao da izabere rad koji će dobiti Grand Prix ovog salona. Takođe, bili su izloženi radovi iz oblasti studija i istraživanja, bile su vrlo interesantne publikacije i isto tako ovog puta je pristigao veliki broj studentskih radova. Oni su nam vrlo aktivni i vrlo rado učestvuju na ovakvim izložbama. Posetioci izložbe moći će da vide planerska i dizajnerska rešenja uređenja različitih prostora, počev od širokih predela u kojima se nude rešavanja problema zaštite prirode i kulturnog nasleđa, pa do oblikovnih rešenja, parkova, vrtova, stambenih otvorenih prostora, rekreativnih površina. Udruženje pejzažnih arhitekata Srbije je član Svetske asocijacije pejzažnih arhitekata, odnosno International Federation of Landscape Architects, takođe i asocijacije evropskih pejzažnih arhitekata. Isto tako imamo vrlo bogatu saradnju sa zemljama u regionu, što je rezultiralo 2005. godine potpisivanje memoranduma sa Udruženjem pejzažnih arhitekata Hrvatske i pejzažnih arhitekata Slovenije. Taj memorandum je zasnovan na nekim našim prethodnim saradnjama i onda smo konačno doneli odluku da bi to moglo da se i nekako institucionalizuje. Osim afirmacije, profesije i autora, jedan od ciljeva salona je i širenje pozitivnog uticaja na javno Srbije radi unapređenja kulture uređivanja prostora kao i zaštite prirodnih i kulturnih vrednosti.